u zgradnju sportske hale u Beloj Palanci. Izgradnju nije pištereno u dvorištu objekta Dečja radost predškolske ustanove Dragica Vaović, finansirano je Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije, Vlada Kraljevine Norveške, Fudbalski savez Srbije i opština Bela Palanka. Državni sekretar Slaviša Zlatanović rekao je nakon otvaranja da je osnovni cilj izgradnje mini pitch terena unapređenje brige o deci i omladini, kao i unapređenje uslova za bavljenje sportskim aktivnostima, kako bi se mladi što više okretali sportu, a što manje ulici. Pa moram da vam kažem da smo mi zadnjih skoro 3 godine koliko postoji u ovom ministarstvu trudili se da sve projekte, sve programe koje smo radili i gradili usmerimo upravo na lokalne zajednice i da u saradnji naravno sa lokalnom zajednicom pokušamo da poboljšamo uslove svim tim opštinama i naravno stvorimo što bolje uslove da mladi koriste te terene, da li je reč o halama, o terenima poput ovog ili bazeni ili šta god, ali nama je cilj da pružimo uslove da se mladi što više otim ulica, da što više koriste se u slobodno vreme kvalitetno, smatramo da je najkvalitetnije slobodno vreme upotrebljeno baš na sport. I u ovoj godini smo nastavili s tim, ono što hoću također da istaknem, to je izuzetno dobra saradnja sa lokalnim zajednicama i tu bi posebno naglasio Kancelariju za mlade, preko kojih ima puno projekata, ne samo vezani za terene, već i one projekte koje se tiču samih mladih i njihovih nekih aktivnosti i organizacija njihovog života. Ja se nadam da će ta saradnja kao i dosta biti dobra i uspešna i nadam se da će biti još i bolja i da sve one planove, da tako kažem, koje smo imali sa vašim lokalnim zajednicom i naredne godine nastavimo i da realizujemo u što kraćem roku. Predsednik opštine Bela Palanka Aleksandar Živković zahvalio se Ministarstvu omladine i sporta što je iznašlo mogućnost da finansira izgradnju ovog sportskog objekta i naglasio da je obaveza lokalne samouprave da pruži deci i mladima mogućnost da se što više bave sportom. Pa što da kažem, ima lokalna samouprava ovde, ostaje samo da se zahvalim Ministarstvu za omladinu i sport što je podarilo mladima u Beloj Palanci još jedan prvi projekat. Ja se nadam da će takvih objekata biti još i da je naša obaveza kao lokalna samouprava, kao opština Bela Palanka, kao rukovodstvo, jednostavno da ulažemo mlade, da stvaramo iz njega što bude uslove kako na nivou sporta, kulture, obrazovanja, a pre svega i najbitnije da omogućimo mladima da rade na teritoriji opštine Bela Palanka, a kad stvorimo obavezu i mogućnost da rade, onda uz to ide i sve ostalo. Nakon otvaranja mini pitch terena, državni sekretar Ministarstva omladine i sporta Slaviša Zlatanović u prisustvu predstavnika lokalne samouprave otvorio još jedan teren koji će poboljšati život deci i omladini u Beloj Palanci. Na prostoru Vidničkog doma Stari Bor na Vrelu otvoren je teren za sportove na pesku. Ovaj teren izgradili su belopalački izviđači zajedno sa svojim partnerima, učesnicima međunarodnog omladinskog kampa iz 6